Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Obavesti me. I dok mi u Srbiji slavimo kineske investicije, u Briselu, u onoj staklenoj zgradi Europske komisije, ljudi ne spavaju. Njih ne zanimaju roboti u Šapcu, njih zanima nešto mnogo strašnije. Kako jedna mala balkanska država, koja već 15 godina čeka na pragu Europe, postala ključ koji odlučava cijelo europsko tržište za kinesku visoku tehnologiju. Prvo moramo da razumemo jednu stvar. Kina više nije ona zemlja koja nama prodaje patike i igračke. Kina više nije ni ona zemlja koja je prije 10 godina kupila železaru Smederevo. Ta Kina je bila bazična. Čelik, rude, putevi, pruga do Budimpešte. Evropa je to tolerisala. Gunđala je, slala izveštaje, ali tolerisala. Ovo što se dogodilo krajem maja 26. je nešto sasvim drugo. Ovo je Kina 2.0. Dakle, Kina je odlučila da više ne izvozi jeftinu radnu snagu. Kina sada izvozi ono što u svojim dokumentima nazivaju nove produktivne snage, to znači veštačka inteligencija, roboti koji hodaju i razmišljaju, ogromni podatkovni centri, električni automobili koji se sami voze, pametne fabrike u kojima nema nijednog živog čoveka. I sve to, čitav taj visokotehnološki paket, Kina je upravo utovarila u Srbiju. Sjetite se samo kadrova iz Pekinga. Naš čovjek prima orden prijateljstva od Xi Jinpinga, rukovanje, osmeh, potpisivanje. Iza kamera, međutim, odigrava se klasična partija šaha. Kina gleda mapu Europe i vidi dvije velike prepreke. Prva prepreka su američke sankcije na čipove i napredne tehnologije. Druga prepreka su evropske carine i stroge provere za kineske investicije koje su nemački lobi izdejstvovao da zaštite svoju automobilsku industriju. Kako zaobići te prepreke? Treba vam zemlja koja ispunjava 3 uslova. Prvo, mora da bude fizički u Europi. Drugo, mora da ima potpisan sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom. I treće, ne sme da bude članica Evropske unije, jer članice moraju da poštuju briselske zabrane i carine. Pogodite koja zemlja ispunjava sva 3 uslova. Srbija. I tako, kineske kompanije koje ne smeju da prodaju svoje najnaprednije čipove direktno u Nemačku, one sada otvaraju fabrike u Loznici, Šapcu, Nišu. Tamo dovezu poluproizvode, završe posljednjih 5% montaže, udare pečat Made in Serbia i onda njihova roba bez ikakve carine, bez ikakve provere, bez pitanja ulazi na jedinstveno evropsko tržište. To nije biznis, to je regulatorna eksplozija. To je rušenje zida. Zamisli da neko otkrije prolaz u ogromnom bedemu. Ne prelaziš preko njega, ne podmećeš eksploziv, samo prođeš kroz vrata koja je neko zaboravio da zaključa. Ta vrata se zovu Srbija. I sada dolazimo do dela koji je za Europu najstrašniji, a to je vreme. Jer kada potpišete ugovor o autoputu, vi izgradite put, isplatite kredit i to je to. Autoput ostane, ali priča je završena. Međutim, kada vi potpišete ugovor da kineska kompanija postavi cijelu vašu telekomunikacijnu mrežu, da ugradi Huawei sisteme u vaše bolnice, u vaše elektrodistribucije, u vaše saobraćajne semafore, vi više ne pravite put, vi usađujete korenje i to korenje je nemoguće iščupati. Zamisli da sutra sva tvoja dokumenta, sve tvoje poruke, svi tvoji podaci leže na serverima koji su fizički u Kini. Zamisli da tvoj auto koji je napravljen u Kragujevcu ima operativni sistem koji je napisan u Šangaju. Zamisli da fabrika u kojoj radiš kada se pokvari mora da zove tehničku podršku Peking, a ne u Minhen. To nije naučna fantastika, to je plan. Dakle, Kinezi su pročitali jednu stvar savršeno. Brisel je spor, Brisel je birokratski, Brisel je podijeljen. Dok Evropa raspravlja da li da zabrani ili ne zabrani, dok se Njemačka i Francuska svađaju oko carina, dok Mađarska pod novim vodstvom polako okreće leđa Pekingu i vraća se Briselu, Kina je već potpisala ugovore. I znajte ovo, kada jednom instalirate kineski hardware u neki sistem, vi ste tu zaglavili, zato što je kineski hardware jeftiniji. I kada vam sutra neko kaže zamenite sve to evropskim, vi ćete pogledati u računicu i reći ne možemo, preskupo je. I tako, evropska tehnološka suverenost umire ne na bojnom polju,
ne na sudovima, ne na skupštinama, umire na računovodstvenoj stavci. Jeftinije je ostati na kineskom. A pitanje koje niko u Briselu ne smije glasno da postavi, ali ga svi šapuću iza zatvorenih vrata, da li je već kasno? Da li je Srbija već toliko duboko ušla u kineski tehnološki ekosistem da je povratak na evropske standarde, ako ikada i postane članica Unije, tehnički nemoguć, a ekonomski samoubilački? Jer zamislite ovu scenu, desi se za 5, za 10 godina Srbija konačno uđe u Evropsku uniju. Veliki dan, zastave, himna, čestitke. A onda Brisel otvori dosije i kaže: dobrodošli, sada treba da uskladite svoje tehnološke standarde sa našim. To znači da morate da zamenite svaki kineski čip, svaki Huawei server, svaki AI algoritam, svaki deo softvera u vašoj infrastrukturi. I tada Beograd kaže: ne možemo, nemamo para i da imamo, ne znamo kako. Svi naši inženjeri su obučeni za kineski sistem, svi naši univerziteti sarađuju sa Pekingom, svi naši krediti su vezani za kineske projekte. Šta onda radi Brisel? Ili će da proguta knedlu i prihvati Srbiju kao kinesku tehnološku enklavu usred Evrope, što je geopolitička katastrofa, ili će da odustane od proširenja, da ostavi Srbiju u večnoj čekaonici i da je tako još dublje gurne u zagrlje Pekinga. U oba slučaja Kina dobija. I dok mi ovdje u Srbiji razmišljamo o platama i novim fabrikama, a to su realne opipljive koristi, ne treba to omalovažavati. Dok mi razmišljamo o tome da li će roboti u Šapcu da rade ili ne, u Briselu razmišljaju o tome kako je jedna od njihovih budućih članica već potpisala tehnološki predbračni ugovor sa drugom stranom. I pitanje nije da li je to pametan potez Srbije, pitanje da li je to potez bez povratka. Jer ono što se ovih dana gradi na tlu Srbije nisu samo fabrike, gradi se budući operativni sistem jedne evropske države i pitanje samo na čijem serveru će se taj sistem pokrenuti. Ostaje utisak da smo svi zajedno, Evropa i Balkan, Kina i Amerika, ušli u jednu potpuno novu eru u kojoj se ratovi ne dobijaju tenkovima, dobijaju se čipovima, kablom i brzinom interneta. I u toj eri mali igrači poput Srbije mogu da odigraju partiju koja menja odnos ogromnih sila, ali uvijek postoji cena i ta cena se ne plaća u dolarima, plaća se u nezavisnosti. I dok vi budete sutra uključili televizor i čuli kako je potpisan još jedan sporazum sa Pekingom, setite se ove priče i zapitajte se ko zapravo drži dugme za gas u toj novoj, sjajnoj, automatizovanoj fabrici. Odgovor vas možda neće uplašiti, ali bi trebalo. I zato Brisel više ne spava mirno, jer ono što su svojevremeno radili Mađari pod Orbanom, to je bilo nešto drugo. Mađarska je bila članica Evropske unije. Kada je Orban puštao kineske fabrike baterija i električnih automobila u Segedin i Debrecin, on je to radio unutar evropskog sistema. Da, gunđalo se. Da, optuživali su ga da je kineski trojanski konj, ali na kraju dana Mađarska je bila u sistemu, platila je cenu članstva. Srbija nije u sistemu i to je cela poenta. A kada Kina ulaže u Mađarsku, ona ulaže u članicu EU. To znači da ta investicija automatski podleže evropskim propisima, evropskim sudovima, evropskoj kontroli. Ako Brisel sutra kaže dosta je, može da pokrene procedure, može da blokira fondove, može da preti isključenjem. Kada Kina ulaže u Srbiju, ona ulaže u prazan prostor, u sivu zonu, u teritoriju koja je evropska po geografiji, ali ne i po zakonu. I tu nema evropskog suda, nema evropskog tužioca, nema evropske kontrole. To je kao da iznajmite stan u zgradi, ali stanodavac nema ključ. Može da kuka ispred vrata, ali ne može da uđe. Dok mu ne date ključ dobrovoljno, a vi mu ne date ključ dok ne dobijete ono što hoćete, a ono što hoćete je datum ulaska, a on vam datum ne daje već 15 godina. To je pregovaračka pozicija koju je Beograd savršeno odigrao. Sada šta zapravo Evropa može da uradi? Prva opcija, ekonomski pritisak. Brisel može da zamrzne predpristupne fondove. To su one pare koje Srbija dobija da bi se pripremala za članstvo. Može da blokira otvaranje novih pregovaračkih klastera. Može da pooštri uslove za viznu liberalizaciju. Problem je što su te mere već više puta korišćene i nisu urodile plodom, zato što Srbija ima alternativu. Kada Brisel stegne,
Peking otvori novu kreditnu liniju. Kada Brisel kaže reforme, Peking kaže fabrika. I narod na ulici vidi fabriku, ne vidi reforme. Druga opcija, direktna zabrana. Brisel može da donese uredbu da se roba proizvedena u Srbiji, a koja sadrži više od određenog procenta kineskih komponenti, tretira kao kineska roba i podleže carinama. To bi bio direktan udarac. To bi značilo da ceo ovaj kineski plan pada u vodu. Jer zašto bi Kina ulagala u Srbiju ako proizvodi ne mogu bez carina na evropsko tržište? Problem je što bi ta mera uništila i srpsku ekonomiju, zato što pola srpskog izvoza ide u Evropsku uniju. I ta mera bi izazvala političku eksploziju na Balkanu i Brisel bi optužili ga da guši siromašne, da kažnjava narod, da se sveti. I treća opcija, ubrzati prijem Srbije u Evropsku uniju. Uzeti bika za rogove, dati Beogradu jasan rok, konkretan plan, viziju, ukloniti neizvesnost. Ako Srbija zna da će za 4-5 godina biti članica, možda neće žuriti da se do kraja veže za Peking. Problem je što Evropa ne može da se dogovori sama sa sobom. Francuzi su protiv brzog proširenja, Nemci su oprezni, Holanđani traže reformu pravosuđa koja traje decenijama i dok oni raspravljaju, Kina potpisuje ugovore. To je ono što stručnjaci zovu asimetrična vremenska linija. Evropa misli u decenijama, Kina misli u mesecima i u svijetu koji se ubrzava, onaj ko misli na duže staze zapravo kasni i zato smo tu gdje jesmo. Srbija sa svojih 7 miliona ljudi, bez izlaza na more, sa krhkom ekonomijom i nestabilnom politikom postala je centralna tačka sukoba dve najveće svjetske sile. Ne zato što je jaka, zato što se nalazi na pravom mestu, a na pravom mestu se u geopolitici ne nalazi slučajno. Na pravom mestu ste ako ste raskrsnica, a Balkan je oduvek bio raskrsnica između istoka i zapada, između Rima i Carigrada, između Londona i Moskve i sada između Pekinga i Brisela. I dok mediji kod nas pišu o tome da li je neko i ko je potpisao ugovor u Kini trebao ili nije trebao da peva neku pesmu, dok se narod svađa oko dronova i protesta, u Briselu se donose odluke koje će za 5 godina odrediti da li će vaše dete moći da nađe posao u toj fabrici robotike u Šapcu ili neće. Jer ako Brisel odluči da blokira uvoz iz Srbije, ta fabrika će raditi za kinesko tržište, a kinesko tržište je daleko i logistika je skupa i pitanje koliko će dugo kineski investitori trpeti gubitke pre nego što se presele negde drugde. U Tursku, na primjer, u Maroko, u neku drugu sivu zonu. I onda Srbija ostaje i bez kineskih fabrika i bez evropskih pregovora. To je rizik koji niko ne pominje. Jer optimistična priča je, mi uzimamo pare od Kine, gradimo fabrike, zapošljavamo ljude, a onda jednoga dana ulazimo u Evropsku uniju i evropske pare dolaze da prekriju sve. Pesimistična priča je, mi se toliko zakačimo za kineski sistem, toliko se integrišemo u njihove lance snabdevanja da postanemo nesposobni da se odlepimo i onda EU kaže ili oni ili mi i mi biramo njih jer nemamo izbora. I onda smo tamo gdje smo bili pre 30 godina, između nigde. I zato ova priča nije samo o investicijama, nije samo o robotima i fabrikama, ovo je priča o suverenitetu, o tome koliko ste spremni da se zakačite za nekoga ko vam daje pare, a sutra može da povuče konac, jer Kina nije dobrotvorna organizacija. Kada ulaže $1 milijardu u Srbiju, ona to ne čini zato što voli Srbe, čini to zato što joj treba prolaz u Evrope, a čim taj prolaz više ne bude potreban ili čim postane preskup, Kina će otići. Dakle, otići će onako kako je došla, bez pozdrava, bez osvrtanja. I pitanje je samo šta će ostati posljednje. Fabrike koje ne rade bez kineskih delova, radnici obučeni samo za kineske mašine možda, softverski sistemi koje niko u Evropi ne zna da popravi, krediti koje treba vratiti, a prihoda nema. To je ono što se zove zamka srednjeg dohotka, ali na nacionalnom nivou. Zakačite se za nekog većeg, on vas povuče, a onda vas pusti na pola puta i vi ostanete da visite. I sada na kraju jedno pitanje bez odgovora. Ko će pre trepnuti? Da li će Brisel popustiti i ubrzati prijem Srbije, rizikujući da u sistem uđe država sa kineskim hardverom u temeljima, ili će Kina popustiti i povući investicije priznajući da je balkanska ruta preskupa, ili će, što je najvjerovatnije,
obe strane nastaviti da igraju ovu igru. Srbija će uzimati pare od obe i svi će biti nezadovoljni i niko neće ništa preduzimati. I dok se jednoga dana ne desi nešto što niko nije predvideo, kriza, sukob, pad vlade. I onda će sve ove karte koje su danas postavljene, svi ovi potpisi, svi ovi ugovori, sva ova milijarda dolara, sve to pasti kao kula od karata. Jer geopolitika nije matematika, geopolitika je poker i u pokeru na kraju uvijek dobije onaj koji ima dublji džep i koji je spreman da rizikuje više. A u ovoj partiji Srbija nema dubok džep, Srbija je ulog i pitanje je samo ko će nas pokupiti sa stola. Dakle, dragi gledalci, prešli smo dug put od Pekinga preko Šapca do Brisela, od humanoidnih robota preko fabrika guma do evropskih uredbi koje tek treba da se napišu. Pokušao sam da vam ispričam jednu priču o tome kako 7 miliona ljudi na Balkanu, bez ikakve vojne sile, bez ikakve ekonomske moći, bez ikakvog stratega u sceni postaje predmet opklade dve najveće svetske sile. I sada, kada se sve to stavi na sto, ostaje nam jedno gorko pitanje. Nema više analize, nema više citiranja izveštaja, samo ono što vam se vrti po glavi dok gledate ove snimke. Šta mi ovdje na Balkanu zapravo hoćemo? Želimo li evropske plate? Želimo li kineske fabrike? Želimo li američku zaštitu? Želimo li ruski gas? Ili želimo sve to, a da ništa ne damo za uzvrat? Zato što je cijela ova priča od prvog do posljednjeg dana priča o tome šta se sprema, šta smo spremni da žrtvujemo, jer u geopolitici nema besplatnog ručka. Svaka investicija ima cenu, svaki saveznik ima uslov, svaki potpis ima sitna slova. A sitna slova u kinesko-srpskim ugovorima niko nije pročitao, ne zato što su skrivena, zato što ih niko nije hteo da čita. Bilo je zgodnije slaviti, bilo je zgodnije gledati u kamere, bilo je zgodnije pričati o radnim mestima, a ćutati o tome ko će sutra posjedovati podatke o svakom građaninu ove zemlje. I zato sada pred kraj, neću vam reći šta da mislite, neću vam reći ko je dobar, a ko je zao, neću vam reći da li je ovo izdaja ili pametan potez. Reći ću vam ovo samo, pratite novac i pratite podatke. Jer novac uvijek dolazi sa namerom, a podaci uvijek odlaze nekom koji skladišti. Pitajte se ko stoji iza fabrike u kojoj radite, pitajte se na čijem serveru su vaše lične informacije i pitajte se ko kontroliše semafore na ulici, ko upravlja elektrodistribucijom, ko ima pristup kamerama na aerodromu. To nisu pitanja za političare, to su pitanja za vas. A sada za kraj želim da čujem vas. Evo, iskreno bez zadrške, šta vi mislite? Da li je Srbija napravila potez života? Da li smo iskoristili trenutak dok su velike sile zauzete jedna drugom, izvukli milijardu evra, napravili fabrike i zaposlili narod i boli nas uvo ko će sutra da vlada podacima? Ili smo upravo potpisali dugoročni robovlasnički ugovor možda? Da li smo pristali da budemo kineski tehnološki eksperimentalni poligon, da na nama uče kako se zaobilaze sankcije, da nas iskoriste možda, iscrpe i ostave, kao što su Britanci ostavili svoje kolonije, kao što su Rusi ostavili svoje satelite? Gde vidite sebe za 5 godina? Vidite li sebe u fabrici robotike u Šapcu sa kineskim rukovodiocem koji vam objašnjava kako da pritisnete dugme i sa evropskom platom na računu? Ili vidite sebe ispred zatvorenih vrata te iste fabrike sa otkazom u ruci dok se kineski kamioni utovaraju i odlaze, jer je Brisel rekao ne i tržište se zatvorilo? Jer jedino što je sigurno u ovom poslu jeste niko nije siguran. Ni Kina, ni Evropa, ni Amerika, ni mi. I zato pre nego što odete iz ovog videa, pre nego što kliknete na sljedeći ili ugasite telefon, zastanite na sekund. Ko je po vama najveći dobitnik ove priče? Da li je to Peking koji je dobio svoju kapiju u Evropi? Da li je to Brisel koji sada ima razgovor da ubrza ili uspori proširenje kako mu odgovara? Da li je to Beograd koji je dobio fabrike i pare? Ili je niko? I svi smo mi zapravo pijuni u partiji koju niko ne razume do kraja. Pišite u komentarima, bez ustezanja, bez lažne političke korektnosti. Kažite šta mislite i dok pišete, sjetite se jedne stvari. Geopolitika nije film, nema dobrih i zlih, nema srećnog kraja i nema producentske ekipe koja će iskočiti sa natpisom ovo je samo fikcija, ovo je stvarno. Fabrike se grade, ugovori se potpisuju, pare se broje i pitanje je samo
ko će na kraju da broji nas?